Pozdrav pričaljupci, pogađamo novu knjigu. Jednu staru knjigu, odličnu knjigu, jednu od meni najdražih iz mog djetinjstva. Pročitat ću vam početak, a onda vi pokušajte pogoditi o kojoj se priči radi. Nemaš ti pojma što je Pariz. Predaj se, naš si, začuje Koko za leđima prodoran glas i u istom trenutku snažni koščati prsti stegli su mu vrat. Koko je zakolutao očima i srušio se sa stolca. Bio je siguran da je već mrtav. A onda je začuo poznati kreštavi smijeh i kad se usudio otvoriti oči, ugledao je iznad sebe četverouglastu, krupnu glavu prijatelja Zlatka, koji je očito uživao u ovoj šali. Hihi, ti si se zbilja uplašio, Koko. Što si mislio, a? Pitao je Zlatko, ne prestajući se smijati. Vrlo duhovito, uvrijeđeno odvrati Koko, ustajući s poda što je polakše mogao, kako bi bar donekle sačuvao dostojanstvo. Koko je dječak koji ima puno mašte i veliko dostojanstvo, pa ste vjerojatno već pogodili o kojoj se knjizi radi, budući da sam rekla glavni lik. Evo samo trenutak da ju odmotam, pa ću vam pokazati. Ovo je jedna od njegovih pustolovina. Radi se o knjizi Ivana Kušana, Koko u Parizu. Uživajte u njoj. Bok!